Vranjskim gimnazijalcima je za malo izmaklo treće mesto jer su poraženi od ekipe iz Čačka sa 3 razlike. Ipak četvrto mesto u državi je značajan rezultat. Cela naša ekipa je htjela da uzmemo neku medalju, biti jedan od prva 3 mesta. Prvi dan smo krenuli dobro, imali smo 2 pobjede, imali smo šanse za medalju, ali na kraju nismo uspjeli, ali to je za nas zaista veliki uspeh. Od početka pa do kraja borili smo se, dali smo se od sebe, ali... Borba je bila zaista jaka, naporna. Što se tiče prve 2 utakmice, to smo dobili, ne sa lakoćem, ali ipak tako je kako je. Što se tiče druge 2 utakmice, bile su dosta teže utakmice, jer ekipe iz Beograda bili su dosta sposobni i jaki igrači koji su u velikim klubovima, ali nismo ipak uspjeli da ih savladamo. Savladao nas je umor i također što se tiče četvrtog mesta, također je bila gusta utakmica, nismo uspjeli da ih dobijemo. Takmičenje je trajalo 2 dana, a nadmetalo se 8 najuspešnijih ekipa iz zemlje. Vranjske odbojkašice iz gimnazije sljedeće nedelje očekuje i državno prvenstvo u odbojci, nakon čega se ekipa gimnazije takmiči na republičkom takmičenju u basketu 3x3, koje će se održati u Požarevcu od 21. do 24. marta. Među njima su i naši sagovornici koji se nadaju još boljem plasmanu na predstojećem takmičenju.